Pažljivkova smotra, projekat koji realizuje Agencija za bezbednost saobraćaja Srbije sa lokalnim savjetima, na regionalnom nivou održana je na Zlatiboru, posljednjeg dana maja, a učešće uzelo 6 opština. Pored Priboja i domaćina, tu su još bile ekipe preškolaca i učenika prvog i drugog razreda iz Lučana, Bajine Bašte, Prijepolja i Užica. Pribojci su ponovili prošlogodišnji uspeh. Ekipa drugog razreda osnovne škole Vukarađić bila je najbolja u svojoj konkurenciji i ostvarila plasman na republičku smotru, odnosno državno prvenstvo. Učenici koji su činili ekipu u Pažljivkovoj smotri u okviru regionalnog takmičenja na Zlatiboru su Adi Hamzić iz drugoj 1, koga uči učiteljica Gordana Petrović, Duško Šljivić i Emilija Novaković iz drugog 2, kod učiteljice Nevenke Galović, i Andreja Jeftović, drugo 3, kod učiteljice Violete Stanijević. Mi se nadamo rezultatima odličnim i na republičkom takmičenju. Pošto su bili na opštinskom prvi, bilo je veoma neizvesno do samog kraja i na opštinskom, tako i na regionalnom takmičenju, ali naša ekipa je pokazala da je zaista da su svi timski igrači i ta njihova sloga i taj njihov osjećaj za timski rad je na kraju i pobedio. Mi je bilo baš drago i kada smo pobedili nisam mogao da verujem. I prelepo sam se osjećala. Bilo nam je baš lijepo kad smo pobjedili i naučili smo kako se pravilno prelazi pešački prelaz, kako se izlazi iz automobila. Stekli smo puno znanja tamo u autobusu, tamo i nazad ovamo smo upoznali puno novih drugara. Došlo je na prvo mjesto, dobili smo jednu veliku igru o saobraćaju. I jedan igrač mora biti policajac, ako drugi ne postupaju pravilno, on im daje kazne. Lep uspeh ostvarili su učenici prvog razreda osnovne škole Branko Radičević, koji su zauzeli drugo mesto, a podsjetimo, ekipa ove škole prošle godine u istoj konkurenciji izborila je bila nastup na republičko takmičenje. Predškolci predškolske ustanove Neven nisu imali svoj dan ovoj smotri i zauzeli su 6. mesto. Inače, projekat Pažljivkova smotra namenjen edukaciji dece u oblasti bezbednosti saobraćaja, predškolskog kao izrasta prvog i drugog razreda osnovnih škola, sve sa ciljem da se smanji rizik ove najosjetljivije grupe u saobraćaju. Pažljivkova smotra je smotra znanja, druženja i zabave, ali i istinske edukacije. Inače, takmičenje u Pažljivkovoj smotri je pokazivanje znanja iz saobraćajnih pravila i bezbednosti u saobraćaju. Naša deca često se susreću sa potrebama da znaju kako da se ponašaju u saobraćaju i za njih je ovo zaista bilo izuzetno iskustvo i pitanja nisu bila ni malo laka, znači bilo je od osnovnog do naprednog nivoa i osim toga što su imali testove koje su dobili od Agencije za bezbednost u saobraćaju, morali su da koriste i knjigu gde su zaista pokazali da su izvrsni đaci koji umeju da koriste udžbenike za dalje napredovanje. Uspešan domaćin regionalnog takmičenja Pažljivkove smotre na Zlatiboru bio Opštinski savet za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina.